nezamislivo da bi išao u neki rivalski klub. I bilo je opcija. Meni je to posao. Ja igram nogomet, volim nogomet, ali opet to sve svodi na posao. Sutra da idem igrat u HNL, eto, uzmimo Rudež za primjer. Ja ću igrat svim srcem za Rudež, ali ja ću navijat za Dinamo. A recimo Hajduk, Osijek, stvarno je bilo i priča i krenulo se nešto i nisam htio uopće razgovarati. Ne bi radi sebe prvo, radi naravno ljudi koji me i vole i cijene što toliko volim Dinamo i ne bih htio razočarati sebe prvog. Ja ne znam kako bi to mogao. Ne znam, stvarno ne znam. Jako teška odluka, ali kažem, to je posao. Neki gledaju to 90% kroz posao, pa nije im ono... Mm-hmm.